Javno-komunalno preduzeće Grdelica dobilo je novu skip mašinu nakon 4 decenije. Od osnivanja javno-komunalno preduzeće Grdelica nije obnavljalo svoju prvobitnu mehanizaciju, a postojeći skip starije preko 40 godina i stvarao je velike troškove održavanja. Vrednost ove mašine je skoro 9 miliona dinara, od čega grad Leskovac donirao 5 miliona, a ostatak finansiralo samo preduzeće. Ovo je prva nabavka jedne savremene mašine od osnivanja preduzeća, znači posle 4 decenije prva mašina koja grad, odnosno JKP Grdelica, kupuje. Nije potrebno uopšte da govorimo o troškove koje su stare mašine 4 decenije imali za gorivo, za ulje, za održavanje. Grad Leskovac je ove godine izdvojio 20 miliona dinara za nabavku novih mašina. Mi ćemo, pored ove skip najsavremenije mašine, nabaviti vrlo brzo i kiper, također za javno komunalno preduzeće Grdelicu. Vrednost te mašine je 9 miliona dinara i nabavit ćemo još jednu savremenu mašinu za komunalac. Ta savremena mašina je poput one koje smo zadnji put mogli zajedno da vidimo, u vrednosti od 21 milion dinara, gde se vidi da je kvalitet usluga dignuta na najviši nivo. Ovo je slična takva mašina, samo nije te vrednosti od 21 milion, nego je nešto jeftinija. Javno-komunalno preduzeće Grdelica je 2014. godinu završilo sa gubitkom u iznosu od 8 miliona i 65 hiljada dinara, dok smo 2015. godinu završili sa dobitkom od 2 miliona i 670 hiljada dinara, rekao je direktor ovog preduzeća Zoran Jović. Zahvaljujući gradu, pre svega gradonačelniku, siguran sam da ćemo sa novim mašinama, kiperom i kombinirkom koja je upravo stigla, poboljšati kvalitet naših usluga i krenuti ka smanjenju zaostalih zarada. To je jedan gorući problem koji je ostao u našem preduzeću i kašnjenje zarada datira još iz 2009. godine. One obaveze koje smo imali ka bankama, dobavljačima, mi smo uspjeli u proteklom periodu da servisiramo, ali nadam se da ćemo sa ovim mašinama povećati prihode i, opet ponavljam, smanjiti broj zaostalih zarada iz prethodnog perioda. Predstavnici nemačke organizacije HELP danas su u sali gradskog veća grada Leskovca potpisali ugovore sa licima koja su dobila donaciju u okviru projekta Podrška razvoju mikrobiznisa u Srbiji. Reč je o projektu koji finansira nemačka vlada, a sufinansiraju ciljni gradovi i opštine. Vrednost dela projekta u Leskovcu iznosi 87.000 evra, dok je učešće grada 29.000 evra. 4 žene i 8 muškaraca potpisalo je ugovore o donaciji opreme prosečne vrednosti 2400 evra sa kojom će započeti svoje male biznise u oblasti zanatstva i usluga. Potpisivanju ugovora prisustvovali su gradonačelnik Leskovca Goran Cvitanović i program menadžer HELP-a Maša Bubanj. Male i srednje preduzeća su prepoznate u ekonomiji mnogih zemalja kao pokretači ekonomskog oporavka, upravo zbog otvaranja novih radnih mesta, ali i ono što je nama još bitnije, podsticaj preduzetničkog duha. Preko 90% u Leskovcu upravo čine male i srednja preduzeća u ukupnoj strukturi svih privrednih subjekta koji rade na teritoriji grada Leskovca. Zato ćemo se truditi da stvaramo što povoljnije uslove za osnivanje i razvoj ovakvih privrednih subjekata, naročito u periodu kada se sve više priča o racionalizaciji broja zaposlenih u javnom sektoru. Zahvaljujem se gradu ovom prilikom, smatram da je jako važno učešće grada, ne samo finansijsko, već i u projektnim aktivnostima, kao što ste i svi bili svedoci, da su naše drage kolege iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj bili zaista prisutni u svakoj projektnoj aktivnosti i to je pravi partnerski odnos koji želim ovom prilikom da zaista pohvalim. I zahvaljujem se gradu na prepoznavanju ovakvih projekata i važnosti ovakvih projekata za ovaj region posebno, a naravno vama svima želim sve najbolje u početku, odnosno nastavku vaših poslovnih aktivnosti i nadam se da će biti još korisnika u narednim godinama koje ćemo zajednički kroz ovakve projekte moći da podržimo. Među korisnicima grantova bila je i Sunčica Dimitrijević, koja će novac iskoristiti za unapređenje svog fitness centra. U današnjem, da kažem, fitness svetu dosta se koristi novi rekviziti, novi programi kao što je step aerobik i ja ću naravno
ovim projektom, da doprinesem što više da se žena rekreiraju, zdravom stilom života da se bave. Ja se ovako ovim putem zahvaljujem gradu Leskovcu i Help organizaciji. U prethodnom ciklusu opremu je već dobilo 18 korisnika, čime je ispunjen ukupan broj planiranih grantova za Leskovac u okviru projekta. Help je uz pomoć donatora u Leskovcu realizovao projekt u vrednosti od oko 700.000 evra. Leskovački glasnik danas je promovisan i u Gradelici. Ovaj interni bilten grada, čiji je cilj da predstavi sve napore lokalne samouprave da od Leskovca napravi dobro mesto za život svih njegovih stanovnika, delili su građanima volonteri Kancelarije za mlade. Gde možemo najbolje na prvoj i poslednjoj strani da vidimo šta je u proteklom periodu urađeno za našu Gradelicu, što potkrepljujemo i slikama koje možete vidjeti na poslednjoj strani, gde možete vidjeti našu trenutno renoviranu zgradu mesne zajednice u koju je najviše uloženo upravo za vreme gradonačelnika Leskovca dr. Gorana Cvetanovića. Želim da se zahvalim ovim putem svim mladim ljudima koji su nas podržali, naročito iz Leskovca i okolnih mesta, da danas u Gradelici podelimo i pokažemo šta smo u stvari uradili u proteklom periodu. Ove broje donosi tekstove o ulaganjima u rekonstrukciju škola i stabilizaciji poslovanja javno-komunalnih preduzeća Vodovod i Toplana, o planovima Direkcije za urbanizam i izgradnju i ulaganjima u sve delove teritorije grada Leskovca, među kojima je i Gradelica. Inače, Leskovački glasnik, interni bilten grada, izlazi jedno mesečno i deli se građanima besplatno. Evropski progres odobrio je opštini Vlasotince 1,3 miliona dinara za izradu plana detaljne regulacije dela industrijske zone. S obzirom na to da je okončan tenderski postupak, cifra za ovaj posao pala je na 700.000 dinara. Na ovaj način uštedili smo 600.000 dinara i tražimo model da iskoristimo ta sredstva kako ne bismo morali da ih vratimo. Planiramo da napravimo plan detaljne regulacije dela grada oko sportskog centra, pored akumulacionog jezera, kaže predsednik opštine Zoran Todorović. Izradom planova detaljne regulacije olakšavaju se postupci projektovanja sadržaja i dobijanja dozvola za izgradnju. Tako pripremljenim projektima moguće je konkurisati za sredstva kod raznih evropskih fondova, dodaje Todorović. U trenutku dolaska gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića na čelo grada, dug u oblasti obrazovanja iznosio je 208 miliona 434 hiljade dinara. Neke škole su bile u blokadi, druge pred blokadom, a uz dug su nasleđene i brojne nepravilnosti u realizovanim investicijama, rekla je član Saveta za prosvetu Gradskog odbora Srpske napredne stranke Snežana Plavšić na današnjoj konferenciji za novinare. Na inicijativu Srpske napredne stranke i predsednika Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu, dr. Gorana Cvetanovića, došlo je do određenih krupnih promena u oblasti obrazovanja, a sve u cilju stvaranja podsticajnog, komfornog i bezbednog okruženja za boravak naše dece u školama i predškolskim ustanovama. Sadašnja organizacija rada podrazumeva da se za rešavanje problema u oblasti obrazovanja pitaju stručni ljudi iz ove oblasti. Te su, u skladu sa tim i sve sugestije koje Savet za prosvetu uputio gradonačelniku i predsjedniku Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu, dr. Goranu Cvetanoviću, prihvaćene, realizovane ili je njihova realizacija u planu. Direktor škole Josip Kostić i Ilija Đorđević govorio je o projektima koji su urađeni u prethodnom periodu. Brigom za bezbedan boravak učenika u školi, napravljen je plan za hitno opremanje škola savremenim video nadzorom. Briga za bezbedno okruženje nije ovoga puta izostavila i ulaganja u sport i sportska dešavanja. U obrazovanje je investirano preko Agencije za lokalni ekonomski razvoj. U sledećim školama unapređena je energetska efikasnost sledećih objekata. Osnovna škola Desanka Maksimović u Grdelici, osnovna škola Đura Jakšić u Turekovcu, osnovna škola Đura Jakšić u Manojlovcu, osnovna škola Kosta Stamenković, osnovna škola Vuk Karadžić, zatim osnovna škola u Čekminu, gimnazija, ekonomska škola u Grdelici. Iznos ovih investicija je bio oko 52,1 milion dinara. Pored energetske efikasnosti ulagalo se u izgradnju sportskih terena u sledećim školama. Osnovna škola Trajko Stamenković, osnovna škola Vasa Pelagić, osnovna škola Branko Radišćević u Brestovcu, osnovna škola Nikola Skobaljeć u Rudaru, škola Đura Jakšić u Svircu, osnovna škola Đura Jakšić u Vlasu. Ukupna vrednost izvođenih radova iznosi 13,4 miliona dinara.
Pored sportskih terena uvaženo je parno grejanje u školama u Manojlovcu, Turekovcu i Bobištu. Direktorka medicinske škole Marija Savić istakla je da je zahvaljujući gradonačelniku u oblasti obrazovanja napravljen fantastičan napredak. Po prvi put posle 22 godine isplaćuje se naknada za putni trošak, a u 2016. godini zaživeće još jedna značajna novina koja će uticati na bolji standard i kompetencije prosvetnih radnika, istakla je direktorka medicinske škole. Na predlog Saveta za prosvetu Gradskog odbora Srpske napredne stranke organizovat će se besplatni seminari u Centru za stručno usavršavanje najmanje jednom mesečno. Besplatni seminari predstavljaju direktnu uštedu u kućnom budžetu prosvetnih radnika. Verujem da će moje poštovane kolege, prosvetni radnici ovakvo davno očekivanu odluku znati da cene i da će je prihvatiti sa punim odobravanjem. Za potrebe u oblasti predškolskog, osnovnog, srednjeg obrazovanja, kao i za rad Centra za stručno usavršavanje, projektovani budžet za obrazovanje u 2016. godini iznosi ne malih 453 miliona dinara. U 2016. godini biće urađeno parterno uređenje slobodne površine u osnovnoj školi u Guberevcu, fasade u osnovnim školama Kosa Stamenković, gimnaziji i ekonomskoj školi, ograda u školi u Šarlincu, grejanje u školama u Gornjem Stopanju i Brestovcu i adaptacija škole u Živkovu. U protekla 24 časa na području policijske uprave Leskovac nisu registrovani događaji narušavanja javnog reda i mira. Evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda u Lebanu u kojoj nije bilo povređenih osoba, dok će iznos pričinjene materijalne štete biti naknadno procenjen i nije bilo evidentiranih požara i eksplozija. Vreme sutra pretežno oblačno i svežije sa kišom, duvaće slab do umeren vetar zapadnih pravaca. Minimalna temperatura kretaće se od 2 do 8, a maksimalna dnevno od 6 do 12 stepeni. Krajem dana i tokom noći prestanak padavina i delimično razvedravanje. U subotu nas očekuje umereno oblačno i toplije, krajem dana i tokom noći duvaće umeren do jaki južni i jugozapadni vetar. Pogoršanje biometeoroloških prilika uslovaće pojačane tegobe kod većine hronično obolelih, a naročito kod osoba sa respiratornim i cerebrovaskularnim oboljenjima. Neraspoloženje, pospanost i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju je neophodan povećan oprez.